Nakon poplava koje su zadesile Novi Pazar, otvoreno je mnogo novih, mada više starih pitanja, što se ništa nije uradilo i gdje je novac. Poziv za učešće u emisiji Sandžak televizija uputila je ispred SDP-a i lokalne samouprave Nihatu Biševcu i Nikoli Joloviću lista Aleksandar Vučić. Nažalost, dvije stolice ostale prazne. Pozivu su se odazvali Sead Ređović, šef odborničke grupe SPP-a u Skupštini grada Novog Pazara i Ahmedin Škrijelj, šef odborničke grupe SDA Sandžaka. Meni je žao što predstavnici vladajuće većine, prevashodno gradonačelnik ili bilo ko drugi iz gradskih struktura vlasti koji je u ovoj temi, koji ima određenu vrstu odgovornosti u vezi s ovim stanjem, da dođe u emisiju ovdje kod vas i da zajedno sa nama prodiskutujemo u jednoj normalnoj atmosferi uz poštovanje dostojanstva ličnosti svakog sagovornika, prosto suočimo argumente da bi građani sami mogli da donesu sud o onome što se desilo u Novom Pazaru 19. januara. Poplave su elementarna nepogoda i nijedna vlast ne može da ispriječi, ali može da učini da posljedica nema ili da ih svede na najmanju moguću meru. Institucije grada Novog Pazara, kažu, ne funkcionišu. Da li sistem ne funkcioniše ili gradonačelnik sam ne može da upravlja tim sistemom ili čak sistem uopšte ne postoji, ja zaista ne znam. Na pitanje da li će se tražiti smjene u Tutinu i Sjenici poput zahtjeva za ostavkom gradonačelnika Novog Pazara, kažu. Tamo postoje odgovorni ljudi. Ja nisam adekvatan sagovornik da u njihovo ime dajem bilo kakve odgovor. Mediji, tamo postoji odbornici, postoje političke stranke koje na terenu rukovode procesima i u Tutinu i u Sjenici i novinari treba njima da se obrate za konkretna pitanja. Što se tiče Sjenice, u Sjenici SPP je na vlasti nešto više od 2 godine, tako? Dakle, trenutno su u koaliciji sa SDP-om, i tu se nekako oprezno ističe u prvi plan više Tutin nego Sjenica, želi se prikriti učestvovanje SDP-a na vlasti u Sjenici. Pitaju i da li su oni koji su odgovorni tog jutra u Novom Pazaru u vrijeme poplava bili na prvoj liniji ili ne. I gledali smo gradonačelnika u čizmama, obilazi poplavljena područja. To je sve kasno posle bilo. Izvinite, mi hoćemo gradonačelnika koji kao komandant kriznog štaba donosi mjere zaštite od poplava i koji također upravlja cijelim sistemom. Gradonačelnik i direktor Srbija voda obećali da će s radovima početi u martu za manje od 2 mjeseca. Taj novac koji je opredeljen za korićenje rijeka u našem gradu, čeka se predizborna kampanja za lokalne izbore koja će biti 2024. godine, da se taj novac utroši ne znam baš za šta. Zanima i zašto dokumenti koje Skupština grada usvaja govore jedno, a predstavnici u javnim istupima drugo. Ko ne govori istinu? Da li dokumenti koje Skupština usvaja, da li oni uopšte koga obavezuju, ili predstavnici vlasti da bi pobegli od odgovornosti izmišljaju neke razloge da bi ukrivili građane? Za divlju gradnju kao veliki problem vlasti trebaju ponuditi odgovor da li su ušli u proces legalizacije, kao i kako se za 15 godina dozvolila takva ekspanzija.